Za naša dva kluba prvenstvena pauza je završena. Od Bekašice Bana i Raške u nedelji će odigrati nove mečeve u međuregionalnoj ligi. Prve će na teren od Bekašice Raške koje će u nedelju od 13 sati kao gošće snage odmeriti s ekipom Kotex iz Novog pazara. Naš tim je favorit jer su Novopazarke u Beljevo posljednje na tabeli. Od Bekašice Raške prethodne nedelje odigrale su i za ostali susret iz prvog dela sezone. Poražene su na svom trenu od Mokre Gore sa 3-0 u setovima. U nedelju će na teren i odbojkašice Bana u 11. kolu među regionalne lige očekuje ih teško gostovanje u Leposaviću, gde će se sastati sa istoimenom ekipom. Ekipa iz Leposavića je lider na tabeli sa maksimalnim učinkom, dok naš tim ima skoro od šest pobjeda i tri poraza. Susret između odbojkašica Leposavića i Bana igra se u nedelju i počinje u 17 časova. Za sedam dana svoje prvenstvo nastavit će košarkaši i futboleri kluba malog futbola Raška. Košarkaši će narednog vikenda ugostiti basket iz Vrnjačke banje, dok će futsaleri gostovati u Gornjem Milanovcu ekipi Colorado.